Nakon isključenja struje u četvrtak, Prijepoljska Livnica sa nadgradnjom postigla dogovor sa EPS snabdevanjem o reprogramu duga. Nacionalna služba za zapošljavanje đacima završnih razreda osnovnih i srednjih škola pruža pomoć u izboru buduće profesije. Učenik trećeg razreda osnovne škole Svetozar Marković u Brodarevu, Irfan Planić, od svojih vršnjaka izdvaja se izuzetnim darom za crtanje. U subotu oblačno sa kišom, maksimalna dnevna temperatura do 15 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Pogoni Prijepoljske Livnice sa nadgradnjom ponovo će proraditi pošto je postignut dogovor sa EPS snabdevanjem o reprogramu duga za utrošenu električnu energiju. Zbog duga od oko 14 miliona dinara Livnici je u četvrtak isključena struja, a 111 zaposlenih je otišlo na prinudni odmor. Uz posredovanje Ministarstva privrede, rukovodstvo Prijepoljskog kolektiva je postiglo dogovor sa EPS snabdevanjem o reprogramu duga i o izmirenju dela dugovanja. Prema informacijama koje smo dobili od direktora Livnice sa nadgradnjom Željka Ružića, u ponedjeljak bi svi zaposleni trebali da budu na svojim radnim mestima. Za učenike i učenice osnovnih škola školska godina se završava 29. maja, posle čega slede polaganje završnih ispita i upis u srednje škole. Maturanti i maturantkinje gimnazije nastavu pohađaju do 22. maja, a srednjih stručnih škola do 29. maja. Ukoliko još uvijek nisu odlučili u kom smjeru žele da nastave svoje obrazovanje, profesionalna orijentacija može dosta da im pomogne. Profesionalna orijentacija je psihološka disciplina čiji je cilj da učenicima i učenicama pomogne da donesu odluku o daljem obrazovanju. Profesionalna orijentacija je značajna radi prevencije pogrešnog izbora profesije, radi prevencije nezaposlenosti, nezadovoljstva sopstvenim izborima i sl. Škole se uglavnom obraćaju na početku završnih razreda osnovnih ili srednjih. Škola, pošto je interesovanje učenika za profesionalnu orijentaciju veliko, zahtev se upućuje meni, psihologu u Nacionalnoj službi za zapošljavanje i onda u dogovoru sa stručnim saradnicima, najčešće u školama, određujemo termine u kojima će učenici biti testirani, a kasnije u dogovoru sa učenicima planiramo individualno savjetovanje na osnovu rezultata psihološke procene. Učenici i učenice završnih razreda se mogu i individualno prijaviti za odrađivanje besplatne profesionalne orijentacije u prostorijama Nacionalne službe za zapošljavanje. Na osnovu psiholoških testiranja, ali i trenutnog stanja na evidenciji nezaposlenih, maturantima se savjetuje u kojim bi oblastima mogli najbolje da iskažu svoje potencijale. Neki se rukovode time što čuju, neki ne odstupaju od svoje odluke koje su prethodno doneli, bez obzira što, recimo, biraju zanimanja koja nisu u skladu sa njihovim sposobnostima, osobinama ličnosti i interesovanjem. Cilj profesionalne orijentacije nije da se učenicima kaže šta da studiraju ili koji posao da odaberu, već da im se pomogne baš to, da osveste kakve su to njihove sposobnosti, koje osobine ličnosti imaju i kako su im interesovanje i koliko su te tri stvari u skladu sa onim zanimanjima koje biraju. Na evidenciji Nacionalne službe čak 25% nezaposlenih čine mladi do 30 godina. Nezaposlenih sa 6. i 7. stepenom stručne spreme u Prijepolju ima oko 480. Među njima najviše diplomiranih i strukovnih ekonomista, ukupno čak 90, 24 diplomirana pravnika, 15 doktora medicine, a brojni su i nezaposleni inženjeri, stomatolozi i profesori fizičkog vaspitanja. Učenik trećeg razreda osnovne škole Svetozar Marković u Brodarevu, Irfan Planić, od svojih vršnjaka izdvaja se izuzetnim darom za crtanje. Od uobičajenih stvari koje se crtaju u školi, Irfan je otišao i korak dalje, te se sve više zanima za strip i karikaturu.
Iako mu je tek 10 godina, Irfan Planić ozbiljno je shvatio svoj talenat i intenzivno radi na njemu. Njegova olovka nije mirovala ni tokom snimanja intervjua, te nam je na slikovit način prikazao kako on vidi svet oko sebe. Ovdje crtam kao neke zastave, nekih država, kako su one iste. Koliko god ima, kako god da se ponašali, ja crtam da su one iste. Bilo kako da su razlike. Da smo svi ljudi? Da. I koliko ti treba otprilike za sve to što crtaš, evo recimo taj rad, koliko najviše odvajaš vremena, koliko dnevno vežbaš? Pa nekada ne vežbam, nekada vežbam i nekada mi treba čak i 5 sati. Za jedan rad? Da. Njegovo interesovanje za crtanje počelo je i pre polaska u školu. Počeo sam da crtam od 5. godine. Sve je počelo kroz igru kada je moj otac sve crtao što sam ja poželio. Posle nekoliko godina krenuo sam u školu crtanja i tada sam se zainteresovao za strip. Najviše me inspirišu moj otac i majka. Sada mi pomažu Miša Mijatović i Milosav Ostojić. Oni su strip crtači i karikaturiste. Više puta nagrađivan je u školi za svoje radove, a nedavno je na republičkom takmičenju iz likovnog osvojio 2. mesto. Bilo je preko 1000 radova. Upoznao sam dvojicu umetnika koji se zovu Miša Mijatović i Dragan Lazarević. Najviše zastupljeni likovi u Irfanovim radovima su Talični Tom, Koko Bil, Mickey Mouse, Paja Patak, i još neke, ne mogu baš sad da se setim, ali još neke crtam. Koristim drvene bojice, olovku i mikropero. Za nekoliko dana počet će škola crtanja i počet ću da koristim i tuš i pero. Posebno je ponosan na karikaturu Usejna Bolta. Došli smo do ideje, ja, moj otac i majka, i bilo, to mi je jedna od najboljih karikatura koju sam do sada uradio. Zašto baš to? Pa da je on kao neki najbolji trkač na svijetu. Neuhvatljiv? Da. Pored likovnog, predmet u školi koji najviše voli je matematika. Pokazao nam je i svoju omiljenu igračku, Rubikovu kocku, na kojoj vežba već neko vreme. Lični rekord u rešavanju ove mozgalice mu je oko 40 sekundi, ali se nada da će se jednog dana približiti svetskom rekordu koji iznosi 5,55 sekundi. U četvrtak je održana redovna izborna skupština opštinske organizacije sportskih ribolovaca Lim iz Prijepolja, na kome je izabrano rukovodstvo koje će u naredne 4 godine voditi jedno od najstarijih udruženja ribolovaca u regionu. Skupština članova opštinske organizacije prijepoljskih ribolovaca je poverenje ukazala dosadašnjem predsjedniku Besimu Beganoviću i dala mu novi mandat. Razgovaralo se o brojnim temama, a najviše o neuspješnim pokušajima da Prijepoljci sami gazduju svojim limom i pritokama, kojima već duži niz godina gazduju različita državna i privatna preduzeća. Država je podijelila te zone i uvijek nam gazduju ljudi kojima mi mora da se povinujemo. Znači, ostalo je tako, za ove 4 godine smo imali dobru saradnju s tim ljudima, pokušali smo taj krivolov da svedemo na minimum. To je dosta uspjelo, trenutno su Srbija šume dobile vode, saradnja je trenutno dobra, nadamo se, pošto sad počinje im rez i zabrana, pecanje 45 dana, da ćemo uspjeti sa dobrom saradnjom da očuvamo i dalje riblji fond, što nam je najbitnije, i da radimo dosta na ekologiji, da zaštitimo, znači, limski tok od ovog smeća, vidite sami koliko ga ima. Beganović je rekao da je minulih godina znatno uređena staza za sportski ribolov na Potpećkom jezeru i istakao uspjehe takmičara, kako na prijateljskim kupovima, tako i na Mosi, na kojima je u zadnje 2 godine osvojeno 1 ekipno zlato, 2 ekipna srebra i 1 pojedinačna bronzana medalja. Kaže da će u budućnosti primat biti stavljen na razvijanje saradnje pre svega sa lokalnim institucijama. To je veća saradnja sa lokalnom samoupravom, sa sportskim savezom, sa turističkom organizacijom i dosta toga radimo na turizmu, na propagandi Prijepolja, kompletnog grada.
Na Međunarodnom kupu u sportskom ribolovu u Prijepolju učestvuje svake godine preko 15 ekipa iz gradova Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, dok prijepoljski ribolovci učestvuju na oko 20 takmičenja u ove tri države. Predsjednik takmičarske komisije Predrag Bube Purić kaže da su Prijepoljci svugde radoviđeni gosti i da predstavljaju opštinu na pravi način. Međutim, on smatra da je pomoć lokalne samouprave nedovoljna i prisjeća se vremena kada su ribolovci gazdovali limom i nisu zavisili od donacija. Mi godišnje prelazimo sa našim kolima oko 8.000 km za takmičenje. Od toga sigurno 60% dajemo naših novca za gorivo, za hranu, za ribe i to je, znači, nekorektno od opštine. U nekad, u nemo vreme, u Titovo vreme je bilo super, jer smo imali, naši smo članovi bili, imali smo naše pare i onda je bilo okej. Okay. A sad, pošto neke vode nose neki Čačani, pa sad Srbija šume, i mi financijski ne možemo da izdržimo. I to mi je mnogo krivo. Skupština je izabrala devetočlani upravni odbor. Za predsjednika Skupštine reizabran je Dragoslav Popović, a na mestu sekretara organizacije ostao je Dragan Kijanović. Svi su se složili da se mora raditi na popularizaciji sportskog ribolova. Moramo raditi na tome da uključimo što više mladih ljudi da se bave tim jednim izuzetno finim sportom, da ih maknemo sa ulice, da uživaju kao što mi uživamo stari ribolovci. Ribolovci će i u narednom periodu nastojati da obezbede sredstva potrebna za završetak radova na ribarskoj stazi. Opštinska organizacija sportskih ribolovaca Lim je osnovana 4. februara 1951. godine i 2016. obeležava 65 godina postojanja. U utakmici 16. kola zone Drina, koja je već dva puta odlagana zbog snega, fudbaleri Polimlja su u sredu poraženi na gostovanju u Čajetini. Domaći Zlatibor je slavio sa 1:0 i revanširao se za poraz u Prijepolju u prvom delu prvenstva. Polimlje je tada slavilo sa 5:0. U 20. kolu fudbaleri Polimlja igraju u gostima sa Radnički Stobeksom. U posljednjem 18. kolu druge odbojkaške lige Zapad, odbojkašice Puteva Trendekse u Čačku sastaju se odbojkašicama Borca. Utakmica je bez rezultatskog značaja jer se obe ekipe nalaze na sredini tabele. Borac na 5., a Putevi Trendeks na 6. mestu. U prvom delu prvenstva Prijepoljke su bile uspešnije i slavile su sa 3:0 u setovima. OBK-ši FA Plivnice će gostovati u Kruševcu gde se sastaju sa Antenom Kopaonik koju su u prvom delu prvenstva u Prijepolju savladali sa 3:0. Prijepoljci su trenutno izjednačeni po broju bodova sa Partizanom iz Lipljana koji je na drugoj poziciji dok su prijepoljski OBK-ši na trećem mestu. Partizan će imati znatno lakši posao jer kao domaćin igra protiv pretposlednje Brezovice. Košarkaši Mileševca u pretposlednjem kolu druge regionalne lige Zapad 1 igraju u Šapcu protiv ekipe MO15. Ukoliko žele da sigurno osvoje drugo mesto, prijepoljski košarkaši moraju da trijumfuju u Šapcu, a i da u posljednjem kolu savladaju u Prijepolju Klik i Zarilja, koji je već osigurao prvo mesto. Mileševac trenutno ima 17 pobjeda i 5 poraza, a za drugo mesto se bori sa Moravom iz Zablaća. Rukometašice Prijepolja u nedjelju u 16 sati u sportskoj dvorani dočekuju drugoplasirani Metalac u pretposljednjem kolu prve lige Zapad za rukometašice. Utakmica nema rezultatski značaj za Prijepoljke koje su već ranije obezbedile opstanak. Istog dana rukometaši Belog Anđela dočekuju Župu 54 iz Aleksandrovca. Utakmica se igra u sportskoj dvorani u 18 sati. U subotu će nam trebati kišobrani. Meteorolozi najavljuju oblačno vreme sa kišom, pljuskovima i padom temperature. Maksimalna dnevna temperatura do 15 stepeni. Uveče i tokom noći u višim planinskim predelima očekuju se susnežice i sneg. U nedelju pre podne oblačno i sveže sa kišom. Posle podne doći će do razvedravanja. Za ponedeljak i utorak prognoza glasi promenljivo oblačno i sveže, ponegde sa kratkotrajnom kišom, na visokim planinama i sa snegom. U sredu sunčano i toplije. Do
20. aprila u S-Komercu. Pileća pašteta 75 grama 35. Mer deterđent za sudove više vrsta 450 ml 69. Kamelija toaletni papir dvoslojni 18 komada 199 dinara. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Nakon isključenja struje u četvrtak, Prijepoljska livnica sa nadgradnjom postigla dogovor sa EPS snabdevanjem o reprogramu duga. Nacionalna služba za zapošljavanje đacima završnih razreda osnovnih i srednjih škola pruža pomoć u izboru buduće profesije. Učenik trećeg razreda osnovne škole Svetozar Marković u Brodarevu, Irfan Planić, od svojih vršnjaka izdvaja se izuzetnim darom za crtanje. U subotu oblačno sa kišom, maksimalna dnevna temperatura do 15 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!